Čast mi je i zaista mi je čast i posebna radost da naš džemat može večeras da ugosti Udruženje ratnih vojnih invalida Batoni i da time napojimo ove naše zidove i prije svega naše duše njihovim tekbirima, njihovim salavatima, njihovim selamima, jer zaista, braćo, draga i sestre, onaj koji je dao dio svoga tijela da ja i ti i tvoje dijete i moje dijete može danas da ispoljava svoju vjeru i da kaže da je musliman, onaj koji je dao dio svoga tijela da ja i ti danas po Bosni i Hercegovini hodamo uspravne glave, zaista ne znam šta da kažem pred njim. I zaista nisam se nikad osjećao čudnije, niti sam se više ikad osjećao ovako da nemam šta da kažem o vjeri pred ovim ljudima. I ne znam šta bi čovjek imao da kaže, jer su oni dali ono najdraže što čovjek posjeduje, a to su dijelovi tijela za ono što sam rekao. Allah dželle dželaluhu kaže u suri Kahf: "Estesbillah inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala." Sadakallahu l'azim. Mi sve što smo stvorili na zemlji, od nakita njihovih smo stvorili da bismo vas iskušali i da bismo vidjeli ko će od vas ljepše postupati. Hvala Allahu dželle dželaluhu uzvišenom koji nas je počastio posjetom, zijaretom naših prvaka, našega naroda, naših odličnika koji svojim posjetama, tako sam ja doživio, a vjerujem da dijelim mišljenje i sa vama i sa vašim doživljajem, svoju namjeru da svojim zijaretima povezuju možda naše nekad raskidive veze, da nas zbliže ako smo se udaljali jedni od drugih i da nas podsjete na dane rata kada smo živjeli od danas do sutra u besjedi i govoru našega brata Ismića, predsjednika ovog udruženja Baton. Vratile su mi se slike doživljaja iz rata nekih meni poznatih lica, baba koji su dali svoje živote u odbrani za dostojanstvo, moral, čast i prije svega za odbranu vjere Islama u Bosni i Hercegovini. I oni su, mi vjerujemo kod Allaha Đelešanuhu, u naše najljepše mjesto i oni su živi, kako kaže Allah Đelešanuhu. Najvišeg turnja u Minhenu za Defter Hefte Bilal Isaković. Jedino tako mogu. Klub paraolimpijskih sportova Baton Zenica nalazi se u Minhenu u posjeti džematu Hidaje. Ovo je sastavni dio projekta edukativna putovanja u slopu našeg udruženja, gdje mi u slopu, kažem, planirani aktivnosti terapije borbe sa hendikepom kojim se nalazi, pokušavamo da kroz putovanja i druženje, upoznavanje drugih naših Bošnjaka širom svijeta, kažem, sebi olakšavamo hendikep u kojim se nalazi.
Ismić Amir, predsjednik kluba paraolimpijskih sportova Batalon. Zenica, selam za gledaoce Islamske televizije Igman.